Očigledno je da Dodik i Izetbegović imaju dnevnu komunikaciju i sada u svemu ovome pokušavaju da jedan drugog brane. Dodik kaže da nema akcionog plana i da neće biti usvojen akcioni plan. Izetbegović kaže bit će usvojen akcioni plan, ali odista neki redukovani akcioni plan pristupanja Bosne i Hercegovine NATO-u. Zato zaista mislim da bi oni trebali da izađu pred javnost saopšte da li će biti akcionog plana ili neće biti akcionog plana. Ako uzmemo u obzir tu činjenicu da su kadrovi SNSD-a isključivo stavljali sve potpise na realizaciju odnosa sa Sjevernoatlantskim savezom, to jeste NATO paktom, ako uzmemo u obzir i ovaj burazirski sporazum koji su potpisali Dodik, Izetbegović, Čović, onda ćemo veoma lako zaključiti da vuk dlaku mijenja, ali ćud nikada promijeniti neće. Prema tome, kada govorimo o burazirskom sporazumu kome su učestvovali i potpisali Izetbegović, Dodik i Čović, onda moramo da shvatimo da je taj član 3 veoma opasan i da kroz član 3 Dodik će da proda i Republiku Srpsku i narod koji živi u Republici Srpskoj. Zašto? Zato što je sporazum definisao realizaciju odnosa sa Sjevernoatlantskim savezom, a ako uzmem u obzir ono što sam malo prije govorio, a to je da u toj realizaciji odnosa postoje akti i dokumenti pristupanja Bosne i Hercegovine NATO paktu, to znači da realizacija odnosa sa NATO paktom ne može ništa da drugo bude izuzev članstvo u NATO paktu. Ovo je jedan klasični izdajnički sporazum po pitanju ideja koja baštini Republika Srpska. Dodik izdaje ideje Republike Srpske koje su tradicionalne i one se nikada nisu mijenjale, izuzev kada je on zajedno sa funkcionerima SNSD-a potpisao i potpisivao pristupanje Bosne i Hercegovine NATO paktu kroz određene korake koje definišu kretanje Bosne i Hercegovine ka NATO savezu. Nemam nikakvu sumnju da je riječ o čovjeku koji definiše politiku na veoma jedan jasan način, a to je kada treba da ostvari svoju neku ličnu korist ili kada treba da ostvari neke partijske benefite, on ne gleda koliku će štetu napraviti Republici Srpskoj i narodu koji živi u Republici Srpskoj. Sve u svemu, mislim da moramo da učinimo sve da do realizacije ovoga sporazuma ne dođe.